Srednja ugostiteljska turistička škola iz Beograda je 17. i 18. marta 2023. godine bila domaćin 19. po redu republičkog takmičenja 4. stepena srednjih turističkih škola za obrazovni profil turističko-hotelijerski tehničar. Ove godine učestvovala je 21 škola iz Srbije. Takmičenje ima za cilj primjenu znanja učenika iz predmeta agencijsko i hotelijersko poslovanje, povećanje sposobnosti za rad i negovanje takmičarskog duha. Svečano otvaranje upriličeno je prvog dana takmičenja u školskoj radionici ugostiteljsko-turističke škole iz Beograda u hotelu Palas. Organizovan je okrugli sto za nastavnike, mentore agencijskog i hotelijerskog poslovanja. Ove godine domaćin škole je ugostiteljsko-turistička škola iz Beograda, koja je na prethodnom takmičenju osvojila rekordnih 98,5 bodova i prvo mesto, samim tim je omogućila da budemo domaćini ovog prestižnog, značajnog nacionalnog takmičenja. Na ovom takmičenju, posle duže vremena i kroz populaciju aktiva ekonomske grupe predmeta, profesora agencijskog i hotelijerskog poslovanja prevashodno, došlo je i do omasovljavanja takmičenja gde se prijavilo 21 škola širom naše zemlje koji su došli ne samo da se takmiče, nego da se razmenjuju iskustva, znanje, da se napravi jedan ogroman turistički potencijal budućih turističkih ambasadora koji će u značajnoj meri doprinuti prosperitetu i budućnosti turizma. Ovde je jako važno istaći činjenicu da sticajem okolnosti, a zaista dokaz da ništa nije slučajno, ove godine naša škola slavi jubilej od 85 godina postojanja i školska radionica Hotel Palas jubilej jednog veka 100 godina postojanja. Takmičari su prvog dana radili teoretski deo, test znanja iz agencijskog i hotelijerskog poslovanja. Nakon toga pristupili su praktičnom delu, izrada trodnevnog turističkog aranžmana. Drugog dana učenici su radili treći deo aranžmana, popunjavanje hotelske dokumentacije. Običaj je da škola domaćin bude onaj ko je pobednik bio prethodne godine, tako da nama je naša učenica prošle godine Ivana Ivović donela ovaj zadatak da ugostiteljsko-turistička škola Beograd bude domaćin republičkog takmičenja i to baš u godini jubileja kada proslavljamo 100 godina od postojanja školske radionice hotela Palas i 85 godina od osnivanja naše ugostiteljsko-turističke škole na Zelenom vencu. Republičko takmičenje se iz tri oblasti, agencijsko i hotelijersko poslovanje, a učenici bi trebalo da pokažu znanja iz teorijskih i praktičnih veština, teorijskih u formi testa, a praktične veštine u formi izrade turističkog aranžmana i popunjavanja hotelske dokumentacije. Znači, iz tri dela se sastoji takmičenje koje se dva dana odvija. Pobednici 19. po redu republičkog takmičenja 4. stepena srednjih turističkih škola za obrazovni profil turističko-hotelijerski tehničar su: prvo mesto Maša Kerkeš, srednja škola Petro Kuzmajak iz Ruskog Krustura, mentor profesor Bojana Miljanić; drugo mesto Kristina Šolajić, ekonomsko-trgovinska škola Bor, mentor profesor Milena Kenić Prvanović; treće mesto Mina Bošković, srednja turistička škola Novi Beograd, mentor profesor Mladenka Đurović. Sama priprema takmičenja bila je dosta zahtevna, spremala sam se par meseci, puno rada i truda je uloženo, a samo takmičenje je prošlo sasvim ok. Zadovoljna sam i nije bilo teško. Radili smo trodnevni turistički aranžman, destinacije Novi Sad, Nova Varoš, Novi Sad, hotelijersko poslovanje i test znanja, teorija. Učenica srednje ugostiteljsko-turističke škole iz Beograda, Mila Vasiljević, zauzela je 4. mesto, mentor je bio profesor Jelena Vucelja. Odgovornost je velika pre svega što sam izabrana da budem predstavnik škole. Fakultet za turizam i ugostiteljstvo Univerziteta Singidunum dodelio je nagrade učenicima koji su osvojili jedno od prva tri mesta. Fakultet društvenih nauka dodelio je nagrade učenicima. Učenike ime fakulteta pozdravio profesor dr. Vuk Bevenda.